U Krepšiću kod Brčkog zvanično je za saobraćaj otvoren novoizgrađeni most na magistralnom putu Banja Luka-Bijeljina. Most je izgrađen sredstvima vlada, distrikta i Republike Srpske. Na ovom mjestu most je uništen u katastrofalnim poplavama 2014. Urušavanje mosta nastaju problemi posebno za mještane Krepšića koji su u početku bili odsječeni od ostatka svijeta. Znate kako, svaka poplava, evo kiša sada ide, mi smo sa strahom gledali u nebo i u most. Sada vjerovatno nećemo više to gledati jer nas je ovaj most zaštitio visinski i sve ostalo. Od prijedloga da se gradi novi most do završetka radova prošlo je 6 mjeseci, kao što je ugovorom predviđeno između izvođača radova i javnog preduzeća Putevi koje je finansiralo izgradnju. Most je završen u roku kao što smo i obećali, time smatramo da smo ispunili svoje obećanje i obavezu i zaista nam je zadovoljstvo da je ovo danas pušteno. Sredstva za izgradnju obezbijedilo je javno preduzeće Putevi prema skupštinskoj odluci i vlada Republike Srpske. Mi smo u ovaj projekat u saradnji sa javnim preduzećem Putevi uložili negdje oko 690.000 konvertibilnih maraka, s tim što je vlada Republike Srpske izdvojila 65.000 maraka za projektnu dokumentaciju. U mjesnoj zajednici Krepšić očekuju da će nadležno vladino odjeljenje finansirati ojačavanje manjeg nasipa udaljenog od mosta 200 metara, čime bi most bio u potpunosti bezbjedan od bilo kakvih poplava sličnih onim iz 2014.